Jutro sa lica mjesta javlja se koleginica Suzana Ćetković. Protekle nedelje pričali smo o najavi rušenja lamele C pod Ljubovićem. Šta se dešava jutros i da li stanari nastavljaju blokadu? E, to će da provjeri koleginica Suzana. Dobro jutro, Suzana. Dobro jutro, Bojana, tebi i našim gledaocima. Da, kako si kazala, nalazimo se na licu mjesta ispred lamele C. Tu smo zatekli stanare koji su stražarili tokom prethodne večeri. Predstavnici ministarstva prostornog planiranja, urbanizma i državne imovine nisu se pojavili ni ovoga puta, uprkos našim pozivima, zvaničnim mailovima prethodnog puta. Razlog je bila slava. Ovoga puta su nam samo kazali da su se javnosti obratili putem zvaničnog saopštenja, te da smatraju da je to dovoljno. No, kako sam kazala, nas ovog jutra sačekali vlasnici stanova koji već nekoliko dana blokiraju prilaz ovoj zgradi. U nastavku razgovaramo sa Danilom Pejovićem, jednim od vlasnika stanova. Želim vam dobro jutro. Dobro jutro vam još i gledajući. Eto, vi ste završili svoju smjenu. Kako je protekla ova noć? Je li bilo problema? Pa nije bilo problema, nije bilo od najave ništa da bi neko mogao da dođe. Nas su bili tu, nas i 4-5 komšija, sada je dolazi druga smjena koja će da nastavi danas za dežura. Moramo da branimo ono što je naše. Moramo i tako. Već nekoliko dana se smjenjujete, po dvoje, kako ste mi kazali, čuva ovu zgradu. Na samom ste ulazu, je li bilo nekih situacija? Ne, nije bilo ništa, uvijek nas je dvoje i više. Tako da se smjenjujemo u zavisnosti kako kad može neko od privatnih obaveza, posla na kom rade i svega ostalo. Uvijek nas je dvoje ili više. Mi pratimo ovu situaciju, da kažemo, od početka, od kad je najavljeno rušenje. Čuli smo i predstavnika stanara, gospodina Čedomira Radičevića, da čujemo i vas, koliki je problem za vas, za komšije, ovo što su najavili rušenje lamelece. Pa problem je veliki. Mi smo sve to uredno kupili, ovjerili u naše ugovore svi kod notara, platili ne po cijenama kao što su objavljivali pojedini na društvenim mrežama, svi smo mi platili normalno neke svoje kvadrate, upisali se u katastar, plaćamo poreze na naše nekretnine. Kazali ste mi također da su radovi pri kraju u samoj zgradi, sve je završeno, gotovo? Pa da. Prednji dio fasade koji je ostao tada nezavršen, prva tri sprata su maltene dovedena do samih podova i do krečenja, sve ogletavano, sređeno, urađene su podloge, košulice i malterice, znači do krečenja i izrade podova. Tako da su ljudi tu, malterne, pred samo preuzimanje ključeva. Da li vi imate neku informaciju od resornog ministarstva? Eto, mi smo pokušali da ih kontaktiramo, oni su nam kazali samo zvanično saopštenje koje su i objavili. Jeste li vi uspjeli da kontaktirate sa nekim od njih? Ne, ni mi, niti naš predstavnik Čedomir. Znači, niko se ne oglašava. Mi branimo tu, branit ćemo do daljnjeg, dok mi ne budemo ispoštovani. Država nas je dovela u sami problem. Odavde, počeo od mene i od dosta komšija, odavde mogu samo da nas iznesu sa nogama naprijed. To javno kažem sa svima, jer mi moramo da branimo ono što smo pošteno zaradili i prosto nećemo dopuštiti. 100%. Postoji li mogućnost za dogovor? Ministar Janko Odović kazao je da će razgovarati sa stanarima o nekoj drugoj soluciji. Šta je prema vašem mišljenju druga solucija i rješenje? Postoji li zapravo? Ili nećete ipak odustati od rušenja ove zgrade? Nećemo odustati od rušenja. Ako postoji neko drugo rješenje, smještaj nas ne interesuje. Interesuje se na druge stvari, a to je da, pošto smo dovedeni u zablonu, da nas neko obešteti, da nam da druge kvadrate ili da nam pušti da legalizujemo ovo, da završimo, da uđemo u naše stanove. A to što je ministar, neka dođe, neka nas obrati, neka dođe sa nama ovdje, pa neka kaže svoje mišljenje, njegov stav, da vidimo u kom pravcu on ide. Očekujete li da će se neko pojaviti ovih dana? Pa ne znam šta da vam kažem. Vjerujte mi, posle toliko poziva i upućenja ministarstvu, da niko ne reaguje, evo vidjet ćemo šta je dalje. Jeste li kontaktirali sa investitorom? Pa da, u stalnom smo kontaktu. Šta kažu oni? Pa šta kažu? Evo, svi čekamo. Do kad ovako? Do kad ćete biti tu ispred zgrade i ako to ne urodi plodom, šta je vaš sljedeći korak? Šta možete uraditi? Šta predlažete? Ovako do daljnjeg, pa kako bude. Hvala vam najljepše na razgovor. Hvala vam.